Oni su fizički najspremniji, oni uvijek hodaju ponosno. Za njih je svaki meč pobjeda bez obzira na ishod. Na braniku našeg grada oni su štit. Naš ponos i dika, naši šampioni. U našem gradu skoro potpuno zapostavljeni, a najviše su učinili. Među njima su balkanski, evropski i svjetski šampioni, a za njih se slabo čulo. Novopazarske bokserke i bokseri. Husein Dupljak, trener kluba Borilački sportova Novi Pazar, kaže da taj klub postoji već 8 godina i da su njegove takmičarke Saida Bukvić i Ajla Lukač u svojim kategorijama osvojile sve što se osvojiti može. Ja sam trener Husein Dupljak, kluba borilačkih sportova Novi Pazar. Kao što znate da je naš klub postoji već 8 godina, napravili smo mnogobrojne rezultate, osvojili smo sve što se može osvojiti. Planiramo, ako Bog da, ove godine, da napravimo pred kraj godine, da napravimo jednu veliku feštu u Novom Pazaru, da Ajla Lukač i Saida Bukvić ujedine dve svjetske titule, pošto su one profesionalne prvakinje Balkana, profesionalne prvakinje Evrope i profesionalne prvakinje svijeta. Saida Bukvić je momentalno na pripremama na Tari, kao što ste možda danas vidjeli u žurnalu i u sportu, da je gore trenira sa reprezentacijom. Očekuje je svjetsku u Italiji, u Rimu, gdje će ona tamo pokušati da dođe do zlatne medalje, ja se nadam. A što će Ajla Lukač i ona će i Saida Bukvić raditi posle kada je Saida dalje trenik i spremat će se za evropsko prvenstvo koje za seniore, koje će biti održano u Španiji, u Bilbao. Naš klub je popularan klub u državi, mi smo treći klub u državi, i u Novom Pazaru isto mi predstavljamo naš grad Novi Pazar, Ajla Lukač, Saida Bukvić i svi moji borci, takmičari kluba. Znači, predstavljamo grad bilo gdje, i u Srbiji, i u svijetu, znači svugdje u Evropi. Znači, dobro, i ja mislim da je grad Novi Pazar zadovoljan sa našim rezultatima. Profesionalna prvakinja Balkana, Evrope i svijeta u svojoj kategoriji, Ajla Lukač, kaže da trenira 7 godina i da svaku svoju pobjedu posvećuje porodici, prijateljima i svim građanima Novog Pazara. Ja sam Ajla Lukač, članica sam kickbox kluba Novi Pazar. Treniram već nekih 7 godina. Ja i moja drugarica Saida Bukvić osvojili smo sve što se može osvojiti, ali idemo naravno i na svjetska prvenstva, evropska i balkanska. Mi smo profesionalne prvakinje Balkana, Evrope i svijeta. Sad nas, moju drugaricu Saidu Bukvić, očekuje svjetsko prvenstvo u Italiji. Nadam se da će da postigne dobre rezultate. Mene očekuje evropsko prvenstvo, naravno i Saidu u Španiji od 18. do 26. oktobra. Svaku svoju pobjedu posvećujem gradu Novom Pazaru i naravno svojoj porodici i klubu Novog Pazara. Imali smo prilike razgovarati i sa trenerom bokserskog kluba Novi Pazar, Esadom Beširovićem, koji se spremao poći put Kopaonika na završne pripreme sa svojim takmičarem uoči meča u Rimu, kako kaže, najvažnijeg za njega i njegovog borca u dosadašnjoj karijeri. Evo, upravo za nekih 5 minuta ja i moj bokser Šeka Gudirac, krećemo na pripreme na Kopaoniku. To su završnje pripreme pred naš veoma važan meč koji će se održati u Rimu 12. septembra. Tamo nam je protivnik trenerski boksir, znači to je posljednji borac trenerskog boksa. Nadam se da će te pripreme proteći žestoko, trenirat ćemo naporno i mislim da ćemo na tim pripremama, znači, postići sve ono što smo planirali. Ovdje smo u Novom Pazaru proteli 3 mjeseca, ostalo još te završnje pripreme na Kopaoniku. Trenećemo 3 puta dnevno i nadam se da ćemo uspjeti to da izdržimo, da ceo program uradimo kako smo planirali. Šek je prilično dobro pripremljen boksir, dobro je teničar, dobro je taktičar, ostaje samo ta fizička agonica da dotera na jednom većem nivou. Ovaj meč koji će biti zaista žestok posvećujemo našem narodu, našem Sandžaku, našem Novom Pazaru i mislim da će ovaj meč pokazati da smo se dobro pripremali i da želimo da postignemo nešto što do sada niko nije postigao u Novom Pazaru. Bokser Šerif Gurdijeljac kaže da je ovo idealna prilika da se za boksere Novog Pazara više zna i čuje, kao i da je boks jedna plemenita vještina i da će on to i pokazati. Evo, upravo sada krećemo na Kopaonik gdje će se obaviti završne pripreme za predstojeći meč u Rimu. Pre toga sam trenirao ovdje 3 mjeseca, naporno smo trenirali 2 puta i ovo je samo
završni deo priprema gde ćemo izglancati formu. Ovo je idealna prilika da se boks prikaže u jednom boljem svetlu i da se zna da je boks jedna plemenita veština. Ovaj meč, i to jest pobjedu, nadam se pobjedu, bih posvetio svom narodu, svom gradu i pre svega svojoj porodici i trenerima i tako. Sa osmijehom na licu kako treneri, tako i borci, ponosni, zahvalni i za ono malo što imaju, nastavljaju dalje, kažu bore se za svoju porodicu, za svoj grad i svoj narod, iako im nije pruženo mnogo, ponosnim hodom i uzdignute glave kreću u nove pobjede.